محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Neka je slava i hvala Allahu subhanahu wa ta'ala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo Allahu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Neka je salavat i salam na Muhammeda Mustafu sallallahu alihi wa ala alihi wa sallame, najbolje stvorenje koje je ikad hodilo ovom zemljom, naš imam, naš vođa, naš uzor za kojim se trebamo povesti, koga trebamo slijediti, po čijem životu, čijim riječima i postupcima, što god možemo više čitati i slušati, o njemu, njegovim ashabima, generacijom kojom je Allah subhanahu wa ta'ala bio zadovoljan, a i oni njime, i svim onima koji su ih slijedili u dobru i koji će ih slijediti u dobru do sudnjega dana. Naš selef, ispravni prethodnici davno su rekli, ukoliko želimo se za nekim povesti, nekoga slijediti, da slijedimo, povodimo se za onima koji su otišli sa ovog dunjaluka, jer zasigurno oni koji su preselili na imanu neće se promijeniti dok oni koji danas uživaju Allahu subhanahu wa ta'ala blagodat, najveću blagodat islam iman, nije sigurno da se neće promijeniti. I nije sigurno da se nećemo promijeniti. Molite Allaha subhanahu wa ta'ala za sebat, za ustrajnost, postojanost, čvrstinu u njegovoj subhanahu wa ta'ala vjeri. Večerašnje predavanje, budući da ovdje ko vas pušu vjetrovi svakakvi, zahladnilo malo, večerašnje predavanje, ako Bog da, ticalo bi se svih nas, jer ćemo govoriti, dakle, o osobinama ili primjerima onih koji su nastojali zadobiti Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo na dunjalku i na ahiretu, koji su težili uspjehu i na dunjalku i ahiretu. I bez sumnje, svaki od nas to želi. Bez sumnje. Ne bismo se okupljali na ovakvim mjestima da nije toga da nešto novo naučimo iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri, spoznamo ga što bolje, svoga gospodara, njegove naredbe i način sprovođenja tih naredbi. Pa ćemo dakle progovoriti nekoliko riječi, možda više kroz primjere naših ispravnih prethodnika, kakvi su bili u ostvarivanju tog uspjeha, kako su trudili se da ostvare taj uspjeh, Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo zadobiju još dok su na dunjaluku. Pa ćemo vidjeti da je velika razlika između nas i njih. Velika razlika između nas i njih, počesto mnogi od nas, ako ne svi mi, tvrdimo da smo mi jedini, da smo mi ispravni, da se za nama trebaju drugi povest, da mi trebamo ljudima osvijetliti put. Međutim, kada vidimo svoja djela i vidimo njihova djela, bojat se da smo daleko, daleko od njih. Ako da Allah subhanahu wa ta'ala imena, izgledi, ništa ne znači. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala bitna je suština. Dobro je poznat hadis da Allah subhanahu wa ta'ala ne gleda u vaše likove, vaša tijela, vaše izglede, već gleda u vaša djela i vaše nijete, vaše namjere. Neko se nasmije kada kažem razlika između nas i njih je pedalja. Pa će reći nije velika razlika, ali itekako velika razlika. Između srca i jezika je jedan pedalj, ništa više. Njima težnja za Allahom subhanahu wa ta'ala, žudnja za Allahom subhanahu wa ta'ala bila je u srcu. Čvrsto usađena u srcu. Zasađena u srcu iz takve jake želje za Allahom subhanahu wa ta'ala, za Allahom i poslanikom alejhi selam, zasigurno je urađala djelima, plodovima. Međutim, kod nas samo na jeziku. Kod većine nas samo na jeziku. Zato je dakle taj pedalj itekako velika razlika. Oslanjajući se na Allaha subhanahu wa ta'ala i tražeći pomoć od njega, kažem, polazna tačka svih onih koji žele da ostvare uspjeh na dunjalku i na ahiretu jeste hadis Allahov poslanika alihi salatu sam, innamal a'malu bin niyat, djela se cijene prema namjerama. Zato svako od nas treba da nijeti samo Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo svim svojim riječima, svim svojim djelima, da priželjkuje samo Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo, da u tome traži samo Allaha subhanahu wa ta'ala, nikoga drugog
i ništa drugo. Treba da nijetimo svojim dijelima korist sebi i drugim ljudima. Nemojmo zaboraviti hadis Allahovog poslanika alihi salacom, da niko od nas neće biti pravi vjernik sve dok ne bude želio drugome ono što želi sebi. Nemojmo zaboraviti hadis Allahovog poslanika alihi salacom, kada kaže khairun nas anfa'uhum lin nas, najbolji ljudi kod Allaha subhanahu wa ta'ala, najbolji vjernici kod Allaha subhanahu wa ta'ala jesu oni koji su najkorisniji drugim ljudima. Priželjkujemo zato korist sebi i drugima, a ustegnimo se od nanošenja zla, štete i sebi i svakom drugom. Sjetimo se riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, la darara wa la dirar, nema nanošenja štete ni sebi ni drugima. Znajmo da je rad, ustrajnost na dobrim djelima put do uspjeha. Zasiguran put do uspjeha. Sjetimo se riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kul amantu billah. Reci, ja vjerujem u Allaha, zatim ustraj na tome. Znajmo dobro da vrijednost svakog čovjeka je onolika kolike su njegove ambicije, koliko su njegove težnje i kakva su njegova djela. Svoje težnje zato usmjerimo na ono djelo gdje vidimo da smo najkorisniji za Islam, za Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Vidimo gdje možemo da pomognemo Islam najbolje, pa činimo to djelo. Nemojmo se razvlačiti na mnoga djela, pa ni jedno ne učiniti kako treba, već usmjerimo se na samo jedno dobro djelo. Izgorimo za njega, dajmo sebe za njega, dajmo sebe za Islam na tom polju. Nemojmo se razvlačiti da ne bismo došli do neuspjeha, rastrešenosti i beznađa. Znajmo dobro da je disciplina put do uspjeha, da je stavljanje svake stvari, ono mudrost, što se kaže, a danas se mnogo zloupotrebljava riječ hikmet, mudrost, da je mudrost stavljanje svake stvari na njeno mjesto, dakle neophodna vrlina za onoga koji želi da ostvari uspjeh i na dunjalku i na ahiretu, dok je raskalašenost, razuzdanost, slobodno vrijeme, jeli, prezrena osobina kod vjernika. Onaj koji teži uspjehu ne smije dozvoliti svojim strastima da mu strasti prekriju razum, pa da mu strasti budu vodilja na ovom dunjalku. Jer njegova vodilja mora da bude samo Allahova knjiga i sunnet njegovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Dobro se čuvajmo brzanja, ali ima laksavosti. Zato budimo strpljivi i ustrajni na tome. Sjetimo se kuranske riječi wasariu wasabiqu, i požurite i natječite se. Sjetimo se Allahu subhanahu wa ta'ala riječi warabitu wajahidu, i pripremajte se i borite. Sjetimo se Allahu subhanahu wa ta'ala riječi wasabiru, i budite strpljivi. Sjetimo se riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ihris salama yanfa'uk, izgaraj, daj se za ono što će ti koristiti, što će ti koristiti na dunjalku i na ahiretu. Sjetimo se riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, badiru bil a'mal, požurite sa dobrim djelima. Sjetimo se njegovih riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, dvije stvari koje su najviše zapostavljene kod ljudi jesu zdravlje i slobodno vrijeme. Pa pogledajmo oni na koji se često pozivamo svojim jezicima, ali bojat se i ne djelima, pogledajmo kakvi su bili. Ebu Bekr radijallahu ta'ala, kao što vam je poznat, nije se odvajao od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Bio je Thanije Snin, kaže se Thanije Snin, dakle jedan od dvojice za vrijeme hijdre, za vrijeme boravka u onoj pećini. Za Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru podijelio je sav imetak, a svojoj porodici je ostavio Allaha i njegovog poslanika. Pa će biti sutra na sudnjem danu prozvan sa svih 8 vrata dženneta. Omer radijallahu ta'ala, dok nije primio Islam, Omer, Islam je bio slab. Kada je Omer primio Islam u Mekki, Muslimani su postali snažni, moćni, pa su išli i ispoljavali Islam javno. Prije toga krili se po kućama, klanjali su, obavljali namaze po kućama, ispoljavali vjeru u kućama. Međutim, kada je Omer radijallahu ta'ala primio Islam, razgrtao je, borio se sa mušricima da dođe do Kabe, Mošarrefe, i da tamo klanja namaz, pa su onda, kao što kaže Ibn Mesudi, svi muslimani išli. Omer radijallahu ta'ala zbog svog imana. Šeitan, kada bi ga vidio, prešao bi na drugu stranu ulice. Omer radijallahu ta'ala, koji bi znao provoditi jeli noći i noći učeći samo jedan ajet iz Allaha subhanahu wa ta'ala knjige, innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Omer radijallahu ta'ala, koji je strah od Allaha subhanahu wa ta'ala plačući noći zadobio dvije duboke crne urezane pruge na njegovom licu, na njegovim obrazima. Omer radijallahu ta'ala, koga je Kur'an objava nekoliko puta potvrdio, njegovo mišljenje, Omerovo mišljenje potvrdio Kur'an. Osman radijallahu ta'ala opremio cijelu vojsku, džejšul usre,
kupio, otkupio bunar i uvakufio ga za potrebe muslimana, Osman radijallahu ta'ala koji bi znao, pogotovo u danima hađa, inače mu je bila praksa da na jednom rekatu vitra prouči cijeli Kur'an. Alija radijallahu ta'ala izašao je na dvoboj, na Bedru, pa se borio na Hendekun, na Hejberu, na njegovim rukama je oslobođen Hejber. Zatim, Halid ibn Velid, kao što vam je poznato, učestvovao je u 100 bitaka. 5000 nevjernika ubio svojom rukom na Jermuku i 9 sablji polomio svojom rukom. Talha, radijallahu ta'ala, zadobio je udarac u ruku, pa mu je ruka ostala mešlula, bila mu je paralizovana. Hanzala je preselio u bici, kao džunub. Odazvao se na poziv glasnika za pomaganje Allahu subhanahu wa ta'ala vjere, a bio je sa svojom suprugom, sa ženom, nije se stigao okupati, pa su ga ogasulili meleki. Pa su ga ogasuli meleki nakon što je preselio zbog smrti Sa'd ibn Mu'aza. Zbog smrti Sa'd ibn Mu'aza radijallahu ta'ala zatresao se arš milostivog. Arš Allaha dželle dželaluhu zatresao se kada je preselio Sa'd ibn Mu'az radijallahu ta'ala. Džabirov babo Abdullah zadobio je na svome tijelu više od 80 udaraca, pa ga Allah subhanahu wa ta'ala oslovio direktno, razgovarao s njim direktno bez ikakvog posrednika. Ubej ibn Ka'b radijallahu ta'ala nahivzao Kur'an i bio u tome najbolji. Pa ga Allah subhanahu wa ta'ala iznad 7 nebesa spomenuo po imenu Ubej ibn Ka'b. I naredio Muhammedu alaihi salatu sam svome poslaniku da prouči suru Al-Bayyina pred Ubej ibn Ka'bom. Da ga Ubej ibn Ka'b presluša. Allahov poslanika alaihi salatu sam ispomenuo ga iznad 7 nebesa po imenu Ubej ibn Ka'b. Abdurrahman ibn Auf udjelio je 1000 deva za potrebe fukare, za potrebe siromaha. Ebu Talha udjelio svoju najdražu bašću Al-Bayruha. Ebu Hurera radijallahu ta'ala, čuvar sunneta Allahov poslanika alaihi salatu sam, najviše je zapamtio hadisa. Tamo u knjigama o terminologiji hadisa spominje se 5371 hadis da je prenio. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna koliko je zapamtio i prenio, pa je podijelio svoju noć na 3 dijela. Prvi dio noći bi, ili jedan od dijelova noći bi spavao, drugi bi klanjao, a treći bi obnavljao hadisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Ahmed ibn Hanbel alihi rahmetullah 30.000 milja je prešao pješice. Koliko smo mi prešli? Pogledajte ove sada šeitanske skupove. I onaj ko se mnogo vozi dobro zna kako se šeitani iskupljaju kada šeitan drži vas. A kada treba da braća dođu na ders, teško prevaliti 5-10 km. Ahmed ibn Hanbel, 30.000 milja na svojim nogama prešao pješice, dok je skupio 1000 hadis, milion hadisa. Milion hadisa Ahmed ibn Hanbel znao na pamet. Pa iz tih milion hadisa izvadio 40.000 i napisao svoj musned. Na njegovoj dženazi je bilo koliko? Dženaze ehli sunnata al džemata se prepoznaju. Koliko je? 2,5 miliona ljudi je bilo na dženazi Ahmed ibn Hanbela. 60.000 žena mu je klanjalo dženazu. Od tog mešheda, od tog događaja, od tog prizora, kada se iskupio 2,5 miliona ljudi, iskuplo se 2,5 miliona ljudi i 20.000 nevjernika je primilo islam. Samo kada se vidio toliki broj koji ispraća svoga imama ehli sunneta wal džemata. Džabir ibn Abdillah radijallahu ta'ala poznati ashab u potrazi za jednim hadisom išao je mjesec dana do Egipta. Za jednim hadisom čuo ga na vratima na pragu i okrenuo se nazad kući. Džabir ibn Abdillah radijallahu ta'ala. Ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala 3 dana je putovao da bi čuo odgovor na jedno fiksko pitanje. Ibn Hibban učio je pred 1000 šejhova. Pred koliko smo mi učili? Ili odakle mi učimo vjeru? Ibn Hibban je učio pred 1000 šejhova, pa je napisao svoj sahih i potom je postao poznat. Imam al-Muzeni, veliki šafijski učenik imama Šafije, najpoznatiji učenik imama Šafije koji je najviše proširio njegov mezheb imama Šafije, 500 puta je pročitao njegovo djelo Ar-Risala, Šafijino djelo Ar-Risala, Al-Andalusi. Pročitao sahih imama Buharije 700 puta, a Ibn Aqil, veliki islamski učenjak, napisao djelo. Ugledajte muslimane, kakvi su bili i tada su imali ponos. Imali su ponos zbog ovakvih ljudi. Ibn Aqil je napisao djelo El Funun, znanosti 800 tomova. El Funun, čovjek napisao djelo koji ima 800 knjiga. Odavde mogao bi do centra u Zavidovićima narediti. 800 tomova. Ibn Taymija, alihi rahmetullah, znao je u jednom danu napisati 4 velike sveske, od kojih bi se samo jedna prepisivala cijelu sedmicu. Ibn Taymija, alihi rahmetullah, nije imao slobodnog vremena. Nije imao slobodnog vremena da odvaja riječ od riječi. Već je pisao spojenu.
Pa su došli učenici iza njega, njegovi učenici razdvajali, dešifrovali, što bismo mi rekli. Nije imao kad razdvaja. Napisao bi za jedan dan 4 velike sveske od kojih bi se samo jedna prepisivala cijelu sedmicu. Dakle, on bi napisao za jedan dan što bi trebalo cijeli mjesec da se prepisuje. Pa vam je poznato u onoj tamnici, u onoj tvrđavi gdje je preselio Ibn Tajmija alejhi rahmetullah u Damasku, napisao je na zidovima, kada smo uzeli papire, uzeli mu sve. Napisao je na zidovima djelo El Dževabu Sahih, Limen Beddele Din El Mesih, danas štampano u tri toma. Na zidovima je ostavio. Ha. Znao je na jednom međlisu, pogledajmo kako mi ispunjavamo svoje vrijeme, znao je na jednom međlisu od Ikindije do Akšama napisati jedno djelo koje mi komentarišemo možda godinu dana. Ostavio je za sebe preko stotinu djela. Ibn Jarir alejhi rahmetullah napisao je 100.000 stranica za vrijeme svoga života. Ibn al-Džauzi 1000 djela, a Ibn al-Ambari, veliki islamski učenjak, zapamtio je 400 tefsira. Na pamet. Čovjek zapamtio 400 tefsira. Ata ibn Abi Rabah, alihi rahmetullah, poznati tabin, spavao je 30 godina u mesčidu. U Allahove kući, u džami, 30 godina, učeći pred šehovima znanje. Nije izlazio. Niti noću, niti dan iz mesčida. Proveo je 30 godina. Al-Ameša 60 godina nije mašio početni tekbir na namazu. Uvijek je bio od početka na namazu. Nije ga mašio, nije ga prošao početni tekbir. Imam An-Nawawi spominje da je Kerz ibn Vabre u toku dana znao proučiti 4 puta Kur'an, u toku noći 4 puta Kur'an. Dakle, 8 hatmi bi znao proučiti za dan i noć. Šafija alihi rahmatullah, kao što vam je poznato, u Ramazanu bi proučio Kur'an 30 puta, dok imam Buharija 60 puta. Imam Ahmed bi znao u toku jednog dana klanjati 300 rekata. Imam Ahmed alihi rahmetullah. Ebu Hurere znao bi u jednom tabin, ashab Ebu Hurere radijallahu ta'ala, znao u jednom danu izgovoriti 12.000 puta subhanallah. Jer je bio čuvar sunneta Allahov poslanika alihi sallam. Znao je da je Allahov poslanika alihi sallam oporučio da jezik vjernika ne smije biti suh, već mora biti vlažan od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa Ebu Hurere radijallahu ta'ala znao u toku jednog dana izgovoriti 12.000 puta subhanallah. Tabini od kojih je Khalid ibn Ma'dan, koji je preselio 103. godine po hidžri, fika koji je bio pouzdan, povjerljiv, znao je u toku jednog dana izgovoriti 100.000 puta subhanallah. Subhanallah. Sibeveih napisao je najznačajnije djelo iz gramatike arapskog jezika, imao je samo 30 godina. Ibn Taymiyyah alejhi rahmetullah izdavao fetva, imao je samo 18 godina. Mesruk je obavljao hađ, pa nije spustio svoju glavu radi spavanja, radi odmora, već je samo spustio radi sežde Allahu subhanahu wa ta'ala. U danima hađa, hađije znaju koje su bile, kako je dakle provoditi te dane. Nije lahko, jeli? Pa taj čovjek Mesruk, alihi rahmatullah, nije se odmarao, nije spuštao svoju glavu radi spavanja, već samo radi sežde Allahu subhanahu wa ta'ala. Jezid ibn Harun je plakao sve dok nije oslijepio. Ebu Musa al-Ešari radi Allahu ta'ala bi hodao u potrez za znanjem sve dok pete ne bi počele pucati, a Buharija je rekao, nisam slagao od kako sam postao punoljetan, a Imam Šafija je rekao, nikada se nisam zakleo Allahom. Pogledajte danas nas, wallahi billahi tallahi, na svakom koraku, tako mi je Allah, wallahi, wallahi, na svakom koraku. Imam Šafija kaže, nisam se zakleo Allahom nikada, niti istinito, niti lažno. Imam Šafija, alihi rahmetullah. Dobro nam je poznato, da je hrana najslađa kad čovjek ogladni. Da je voda najpitkija kad čovjek ožedni. Zato je uspjeh najslađi kad čovjek da žrtvu. Kada se žrtvuje, žrtvuje za taj uspjeh. Ovi dersovi, ove riječi, knjige koje čitamo podučavaju znanju, podučavaju mudrosti, međutim ne stvaraju učenjaka niti mudrace. Kao što sablja, bez obzira kakva ona bila dobra, ne sječe u svakoj ruci. Kad se nađe u ruci ratnika, odvažnog, smjelog borca, tada sjeće. Kao što se plivanje ne uči iz knjiga, ali se uči dakle u vodi. Zato i mi dakle trebamo izaći i pomagati Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru konkretno, jeli djelima. Rečeno Ebu Muslimu el-Horasaniju, šta ti je pa ne spavaš? Ne vidimo te da spavaš, a vidimo te da si umoran. Kaže, davno donešena čvrsta odluka. Davno sam donio čvrstu odluku. I duša koja ne prima štetu. Ne prima da sutra na sudnjem danu bude, da ne dobije korist, da bude oštećena. Davno donešena čvrsta odluka, visoke ambicije i duša koja ne prima štetu. Od oštrenja olovki. Od oštrenja olovki. Ono, kako vi zovete, ona pljevna, onaj otpad. Od oštrenja olovki. Ibn Dževzi alihi rahmetullah dok je pisao, čuli ste koliko je napisao, rekao je sa ova svoja dva prsta napisao sam, jeli, 1000 djela. Od oštrenja olovki skupljao je onaj otpad kada je preselio.
kada je umro, od toga što je skupljao, potpalila se vatra i ugrijala voda za njegovo gasulenje. Ibn Dževzi, alihi rahmetullah, Salahuddin el-Ejubi, to smo spomenuli prošli puta, u borbi na Allahom subhanahu wa ta'ala putu skupljao je prašinu koja mu je padala na njegovu imamu, na njegovu kapu, skupljao bi prašinu. Kada bi se vraćao iz borbe, skupljao bi prašinu, pa kada je preselio od te prašine, sačinila se cigla, napravila se cigla koja je stavljena u kabur pod njegovu glavu, jeli u lahti, kada je stavljena u laht, stavila se cigla pod njegovu glavu. Nošenje hrane jetimima i siromašnim ostavilo je dva duboka urezana traga na plećima, na leđima Ali ibn Huseina, poznatije kao Zainul Abidina. Allah subhanahu wa ta'ala je rekao: وَأَنْ لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَ وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى. Doista svakom čovjeku pripada ono što je zaradio svojim rukama. I njegov trud sutra na sudnjem danu zasigurno će se vidjeti i zasigurno će takav sutra biti potpuno nagrađen. Također Allah subhanahu wa ta'ala je rekao: ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ لَا يُصِيبُهُمْ ظَمَأٌ وَلَا نَصَبٌ وَلَا مَخْمَسَةٌ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا يَطَؤُونَ مَوْطِئًا يُغِيظُ الْكُفَّارَ وَلَا يَنَالُونَ مِنْ عَدُوٍّ نَيْلًا إِلَّا كُتِبَ لَهُمْ بِهِ عَمَلٌ صَالِحٌ. Doista oni neće niti ogladniti, niti ožednjeti, niti će se umoriti, niti će se naći na nekom polju koje će razjariti, razljutiti nevjernike, niti će zadobiti bilo kakvu nevolju od nevjernika da im se to neće biti upisano u dobro djelo. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: "El kayyisu min dana nafsuhu wa amila lima ba'da al-maut." A pametan vjernik je onaj koji stalno obračunava svoju dušu i sprema se, radi za ono što dolazi poslije smrti. Jer nema, kada ova duša izađe, nema više povratka duše radi rada, već samo radi obračuna rada, ono što smo radili. Pa je pametan onaj koji radi za to vrijeme, kada prestane rad. Dok je el-ađis, bespomoćan i jadan, onaj limen etba'a nefsehu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Dok je bespomoćan onaj koji svoju dušu prepusti strastima, duša mu se povodi za svojim strastima i pored toga priželjkuje od Allaha subhanahu wa ta'ala da ga Allah jalla jalaluhu lijepo primi. Najljepši znoj jeste znoj radnika za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, za Islam. Najljepša suza ili najslađa suza, najbistrija suza jeste suza koja se pusti iz straha od Allaha subhanahu wa ta'ala. Najslađi san jeste san onih koji noću provode svoje vrijeme na seždi, na qiyamu pred Allahom subhanahu wa ta'ala, a najčišća krv jeste krv šehida. Ibn Musayyib alihi rahmetullah 60 godina uzastopno je obavljao hađ. Imam Ahmed alihi rahmetullah odgovorio je na 60.000 pitanja sve s dokazom. Imam Ahmed alihi rahmetullah na 60.000 pitanja odgovorio sve s dokazom. Jeli, Ebu Suđa, poznati šafijski učenjak, služio je vladare, živio je mnogo, služio je vladare 60 godina, pa se otkupio za to služeći haram mesjid Allahovog poslanika alihi salatu wasalam 60 godina. Ibn Asakir pisao je Tarihu Dimešk, historiju Damaska 60 godina, pa u njoj nije izostavio nikoga, niti išta, niti književnika, niti pjesnika, niti alima, učenjaka, ništa, ni malo, ni veliko nije izostavio da nije u njoj spomenuo. Ibn Taymije alihi rahmetullah, kada bi neko pitanje bilo teško, ne bi znao odgovor, znao bi 1000 puta da kaže astagfirullah, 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 dok Allah subhanahu wa ta'ala ne bi mu otvorio. Učenici velikog učenjaka, muhaddisa, Hatiba al-Bagdadija, bili su jedne prilike s njim na putovanju. Sa Hatibom al-Bagdadijom bili su na putovanju. Muhaddis, Hatib al-Bagdadi. Pa su rekli: šejh, o učitelj, kada bi nam citirao koji hadis, rekao je tamam. Nema problema. Ali prvo ćemo, prvo da čujemo Allahove riječi, Kur'an. Pa je proučio cijeli Kur'an. A zatim krenuo sa citiranjem hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Upitan je Ebu Tahir es-Sulefi, nakon što je održao predavanje, prigodno predavanje, i ljudi se zadivili njegovim predavanjem, poput onih koji drže mnogo sati, jel? Ebu Tahir es-Sulefi održao predavanje, pa mu rekli: odakle ti ovoliko znanje? Odakle ti ovoliko znanja? Rekao je: iz sjedenja u mojoj kući uz moje knjige 70 godina. Nakon što sam proveo u svojoj kući 70 godina uz knjige, marljivo i čitavajući knjige, skupio sam ovoliko znanja. Savjeti za one koji žele uspjeh na dunjaluku i ahiretu: kada pronađemo djelo kojim smo najkorisniji za Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru, prepoznamo se tamo gdje smo najkorisniji, požurimo da činimo to djelo. Od samog sabaha, jutra, jer je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao da je Allah subhanahu wa ta'ala podario
njegovom ummetu muslimanima bereketu u ranjenju, u sabahu, u ranjenju. Nemojmo stajati sa djelom, jer znajmo da meleki nestaju, meleki pišu. Ha, dani prolaze, dan za dan odlazi, a smrt dolazi i ova duša, kao što malo prije rekao, kada izađe, zasigurno se više neće vratiti radi rada. Kada osvanemo, ne očekujemo da ćemo omrknuti. Zato iskoristimo svaku priliku za činjenjem dobrih dijela. Kap, kao što se kaže, kap, kap po kap je rijeka, ha, list po list je knjiga, dinar po dinar je imetak, zato je sahat po sahat život. Ako budemo puštali sahat po sahat, znajmo da će nam tako proći cijeli život. Istinski vjernik u Allaha subhanahu wa ta'ala, koji istinski želi uspjeh i na dunjalku i na ahiretu, ne onako samo na jeziku, već istinski, koga ne interesuje mnogo, interesuje ga on, jedini. Allaho, drugi ga ne interesuju, koji želi da ostvari uspjeh, zadobije Allaho subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo i na dunjalku i na ahiretu, nema slobodnog vremena. Nema slobodnog vremena. Takav ili razmišlja, ili izviđenog uzima pouku, ili slavi i veliča Allaha subhanahu wa ta'ala, zahvaljuje Allaha subhanahu wa ta'ala, ili se nalazi u konkretnom dijelu kojemu je Allah subhanahu wa ta'ala naredio ili na koje ga je postaknuo. Imam Hakim an-Nejsaburi pročitao je sahih imama Muslima stotinu puta. Ha. Ibn Hazm, čuli ste za Ibn Hazma, Andalusija, alihi rahmatullah. Zapaljene su mu sve knjige. Ibn Hazmu zapaljene su sve knjige, pa je ponovo napisao iz svog hifza. Ibn Hazm, alihi rahmetullah. O kojem imam Zehebi, pišući u svome dijelu Sijara Alamin Ubela, poredi ga sa šehhul islamom Ibn Taymijom. Ibn Hazm, Ibn Taymije kaže, između njih dvojice nije se pojavio sličan njima. Ibn Hazm. Zapaljene su mu sve knjige, pa ih je ponovo napisao iz svoga hifza. Sufjan Thavri, alihi rahmetullah, klanjao bi noću toliko dugo noći namaz, kada bi se zaučio ezan za sabah, podigao bi svoje noge u zid da mu se krv vrati u gornji dio tijela. Od dugog stojanja na noćnom namazu, krv mu je sišla u noge, u donji dio tijela, pa kada bi se začuo ezan za sabah, podigao bi noge u zid da mu se krv vrati u gornji dio tijela. Ibn al-Mubarek, alejhi rahmetullah, cijelu noć bi, znao bi, pošto je bio također učenjak hadisa, znao bi cijelu noć provesti u obnavljanju, ponavljanju hadisa i to stojeći. Muhammed al-Amin al-Shinqiti, alejhi rahmetullah, znao bi provesti noć i dan u traganju za odgovorom samo na jedno fiksko pitanje. Yahya ibn Ma'in, veliki muhaddis, pogotovo čovjek koji je dao doprinos istraživanju i provjeravanju prenosilaca hadisa, napisao je salavat i selam na Allahovog poslanika alihi salatu selam. A poneki od nas škrtare da izgovore, ovaj čovjek je napisao svojom rukom, ne znam jeste li čitali, ako niste čitali onda znajte, oni koji pišu i koji jeli daju doprinos, pokušavaju da dadnu doprinos na tom polju Allahove vjeri, s-a-v-s nije ispravno. Bez obzira koga napisao. S-a-v-s. Treba pisati puni salavat i selam na Allahov poslanika alihi salacom. Ma, dakle, u kakvim glasinima dolazilo nam tako napisano, la ibrate bih. Sallallahu alihi wa alihi wa salam treba pisati u potpunosti. Prenosi se da prvi koji je napisao je bio Židov. Skraćeno. Pa mu je osječena ruka. Iz ljubomore prema Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru ocijepili smo ruku. Jeli? I mnogi učenjaci su o tome govorili u prošlom broju Asra ili u ovom prethodnom broju Asra je bilo o tome, iako nije dakle bilo plaho najčitljivo. Pokušajte da pronađete na lijevoj strani, od prilike skoro cijela strana je bila o tome. Jeli govori učenjaka o pisanju skraćenica s avs. Ovaj učenjak Jahja ibn Ma'in, alihi rahmetullah, milion puta je napisao sallallahu alihi wa alihi wa sallam. Zbog toga počesto i zavidi se učenjacima hadisa kada citiraju hadise svaki puta, kažu sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Koliko puta donesu salavat na Allahov poslanika alaihi salatu wa sallam, inšallahu ta'ala, koliko Allah jalla jalalu na njih donese zbog toga salavat. Imam Šabi alaihi rahmatullah je rekao, najmanje što sam pamtio, pogledajmo šta mi pamtimo, šta naša djeca pamte, čija imena pamte, čiju biografiju siru pamte, koliko pamte od Kur'ana. Imam Šabi alejhi rahmetullah je rekao, najmanje što sam u svome životu pamtio jesu stihovi. To je najmanje. Kur'an, pogledajte, naše ispravne prethodnike, nigdje ne stoji hafiz. Ako stoji hafiz, onda znajte da je to hafiz hadisa. Za njih se ne govori hafiz Kur'ana, jer su svi bili hafizi Kur'ana. Ako stoji hafiz kao što stoji hafiz ibn Hajar, hafiz ibn Kathir i slični, misli se na hafize hadisa.
koji su napamtili ili zapamtili većinu hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Imam Šafi kaže, najmanje što sam pamtio jesu stihovi. Ako hoćete, citirat ću vam ih cijeli mjesec. A to je najmanje što sam pamtio. Ako hoćete, citirat ću vam cijeli mjesec stihove. Imam Buharija napisao je svoj sahih. Sahih. Poznat. Sahih Imam Buhari 16 godina ga je pisao. Za svaki hadis koji je upisao u tu svoju knjigu, najvjerodostojniju knjigu nakon Kur'ana, abdestio bi se i klanjao dva rekata. Abdestio, a nama teško klanjati duha namaz dva rekata. A imamo 3-4 sata. Imam Buharija za svaki hadis koji je zapisao u svoju knjigu, abdestio bi se i klanjao dva rekata. Imam Nevi čitao je, pisao, odgovarao, podučavao, zikrio, slavio Allaha subhanahu wa ta'ala, klanjao kada bi htio da odmori, da odspava. Znate kako je spavao? Spavao je malo i to u sjedećem položaju. Nije imao kad da se odmori. Iz ljubomore prema Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, zbog neznanja kojeg je vidio kod ljudi, jeli, i ljubomore za Allahom subhanahu wa ta'ala vjerom i širenjem potpomaganja te vjeri. Alija radijallahu ta'ala tragao je za šehadetom na Bedru, pa su mu rekli, potraži ga na Uhudu. Otišao je na Uhud žurno tražeći šehadet. Rekli su, požuri na Hendek. Pa su rekli, možda je na Hajberu. Kada je došao na Hajber, rekli su mu, trenutak tvog šehadeta je odgođen, vrati se, idi sa onima koji idu. Pa je on rekao, zar ima ljepše pogibe šehadeta od šehadeta u mesjidu. Preselio je u mesjidu. Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma je rekao, ponižavao sam se, i ponižavajmo se, ponižavao sam se dok sam tražio znanje iz Islama, iz Allaha subhanahu wa ta'ala vjeri, ali sam zato bio ponosan kad sam ga dijelio. Treba se ponizit radi hidmeta Allaha subhanahu wa ta'ala vjeri. Znajmo da će nas Allah subhanahu wa ta'ala uzvisit. Ko se ponizi radi Allaha subhanahu wa ta'ala, zasigur će ga Allah jalla jalaluhu i uzvisiti. Omer radi Allahu ta'ala je rekao, tefaqahu qabla an tusawadu. Podučavajte se Allahu vjeri. Tražite znanja prije nego što pocrnite od griha. Pocrnite od griha, gotovo. Ne, Allah subhanahu wa ta'ala znanje Allahova vjera je nur, svjetlo koje ne daje griješnicima, ljudima koji mnogo griješe. Mujahid je rekao, znanje neće naći onaj koji je stidljiv i onaj koji se oholi. I par, dakle, prepreka na putu do uspjeha. Prepreke na putu do uspjeha jesu strasti kojima se čovjek pokorava, o kojima je bilo prošli put govora. Duša koja na zlo postiče, zavodljivi i varljivi dunjaluk, hladne ambicije i duge nade uz odgađanje. Onaj koji teži uspjehu na dunjalku i na ahiretu, Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan je njime zbog njegovog imana, zbog njegovih dobrih djela koja su neizostavna. Njegova okolina, prije svega njegova porodica, njegova rodbina, njegov babo, mama, zadovoljni su njime zbog njegovog odgoja kojim ga je podučila vjera. Nemoguće je da čovjek bude vjernik, da teži Allahom subhanahu wa ta'ala zadovoljstvu, a da ima loš odnos prema svojim roditeljima, svojoj porodici, bližnjoj porodici, svojim ukućanima, svojim komšijama. I zasigurno zajednica, društvo takvog čovjeka prihvataju zbog njegove koristi prema njima. Allaha subhanahu wa ta'ala molimo da nas okoristi riječima koje smo kazali, koje smo čuli. Da to ove riječi budu dokaz za nas, a ne protiv nas sutra na sudnjem danu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da pomogne svoju knjigu, da pomogne sunnet svoga poslanika Muhammeda alaihi salatu wa salam, da ujedini, učvrsti muslimane u radu za njegovu jalla jalaluhu vjeru, da muslimani daju lijep primjer i najljepšu sliku islama, onakvog islama kakav je objavljen Allahom poslanikom Muhammedu alaihi salatu wa salam, da se klone cijepanja, podvajanja, razilaženja, jer je to osobina mušrika, nevjernika, nikako muslimana. Molim ga subhanahu wa ta'ala da ujedini muslimanske safove. Molim ga subhanahu wa ta'ala da pomogne našoj braći i našim sestrama u Palestini. Molim ga subhanahu wa ta'ala da ih okupi oko jedne riječi, učvrsti njihove safove, učvrsti njihove projektile, a na drugoj strani da se Allah subhanahu wa ta'ala obračuna, da spusti svoju vojsku na koju poznaje jedino on dželle dželaluhu, na svoje neprijatelje, neprijatelje muslimana, židove. Molimo ga subhanahu wa ta'ala, kao što oni pune naše bolnice, da on napuni njihove bolnice, kao što oni pune naša mezarja, da on napuni njihova groblja.
kao što oni ubijaju našu braću i sestre, da Allah subhanahu wa ta'ala pobije i njih, kao što oni naše sestre čine udovicama, siroticama, da učini i njihove žene udovicama i siroticama, našu djecu, kao što oni čine jetimima, da Allah subhanahu wa ta'ala učini i njihovu djecu jetimima. Allah subhanahu wa ta'ala kadar je da to učini. Odazovimo se svojoj braći makar noću do vama, kad ne možemo ničim drugim. قولوا قولي هذا واستغفر الله لي ولكم استغفروا انه هو الغفور الرحيم.